Krug je simbol univerzuma. Pisac kulta istočne zvezde Sarah Terry kaže da je krug izveden iz sunca. Masonski pisac J.S.M. Ward objašnjava da krug simbolizuje i Boga. Knjiga Riznica magije kaže da krug koji mag crta na zemlji služi da primora demone da se pojave. Uskoro ćemo otkriti koji je bog masonerije, tako da će biti jasno kojeg boga predstavlja krug. Jedan simbol koji naročito preovlađuje u masoneriji jeste krug, ali sa dodatkom tačke u njemu. On se zove tačka u krugu. Harold Percival u svojoj masonskoj knjizi kaže, citiram, tačka i krug su isto. Tačka je beskonačno mali krug, a krug je u potpunosti izražena tačka. Kraj citata. Pošto su tačka i krug isti, pogledajmo šta nam masoni kažu u ovom konkretnom simbolu. U masonskoj knjizi sa pitanjima Masonic Quiz Book nalazimo da ovaj simbol potiče od Egipćana i simbolizuje sunce i boga Ozirisa. Albert Mackey, mason 33. stepena, otkriva, citiram, tačka u krugu je zanimljiv i važan simbol u masoneriji. Taj simbol je zaista lepa, ali pomalo nejasna aluzija na staro obožavanje sunca i upoznaje nas po prvi put sa onom njegovom modifikacijom koja je među precima bila poznata kao obožavanje muškog polnog organa. Kraj citata. Mada neki masoni sada pokušavaju da se distanciraju od Mekija, on je ipak vrlo uvaženi mason i njega danas veoma uvažavaju mnogi masoni višeg stepena. U traktatu Short Talk Bulletin članovima lože je o Mekiju rečeno, citiram, nikad nije u masonskom simbolu pročitao neko značenje koje stvarno nije u njemu. Kraj citata. Tako da imamo sve razloge da prihvatimo njegovo tumačenje da tačka u krugu zapravo predstavlja muški polni organ. Albert Churchwold, mason, kaže, citiram, tačka u krugu je jedan od hijeroglifskih znakova boga sunca Ra. Kraj citata. Tačka u krugu predstavlja druge bogove u drugim mitologijama. U Indiji tačkica ili tačka u krugu predstavlja Šivu, a u egipatskoj mitologiji predstavlja Horusa ili Ozirisa. Druidi su koristili tačku u krugu kao amblem njihovog najvišeg božanstva Odina. Usput, masoni se dive druidima, a neki od njih čak tvrde da je masonerija protekla od druidizma. Naravno, druidi su bili okultni sveštenici, praktikovali su astrologiju i prinosili ljudske žrtve. Tako, kao i kod svih drugih simbola koje smo vidjeli, nalazimo da se krug i tačka u krugu odnose na paganskog boga. Uz to, kao i prethodni simboli, tačka u krugu ima i seksualnu konotaciju. U traktatu Short Talk Bulletin, naslovljenom sa tačka u krugu, koji se čitao na skupovima masonskih loža, piše da je taj simbol povezan sa obožavanjem sunca. Taj članak kaže, citiram, u Indiji se verovalo da je u opštem potopu sve uništeno osim muškog i ženskog principa ili organa za razmnožavanje, koji su bili predodređeni da proizvedu novu rasu i da ponovo naseli ljudima zemlju kad se voda bude povukla. Ženski princip, simbolizovan mesecom, poprimio je oblik lunete ili polumeseca, dok je muški princip, simbolizovan suncem, poprimio oblik lingama ili falusa i smestio se ukrućen u centru lunete kao jarbol broda. Ta dva principa u toj sjedinjenoj formi plutali su po površini vode dok je ona pokrivala zemlju i tako postali preci nove rase ljudi. Po indijskom tumačenju, tačka je muški princip, a krug ženski. Tačka je postala sunce, a krug sunčev sistem za koji su drevni ljudi mislili da je univerzum, jer je sunce oživljavajući životodavni princip za sve što živi. Kraj citata. Albert Pike piše da su Izida i Oziris, citiram, aktivni i pasivni principi univerzuma koji su obično bili simbolizovani genitalijama muškarca i žene. Indijski lingam predstavljao je jedinstvo oba principa, kao i čamac i jarbol i tačka u krugu.
Sve je to izražavalo istu filozofsku ideju o jedinstvu dva velika uzroka prirode, koji zajednički rade, jedan aktivno, a drugi pasivno, u stvaranju svih stvari. Kraj citata. Tačka u krugu korišćena je na neke prilično jedinstvene načine. Na primjer, jedna masonska knjiga kaže: znak ozloglašene mafije ili koza nostre nije crna ruka, kako mnogi veruju, već je poznata tačkica u krugu. Citiram: pošto su prave svrhe iluminizma bile tako šokantne, Weishaupt je stalno podsticao tajnovitu prirodu tog reda. Nijednom članu nije nikada dozvoljeno da se identifikuje kao iluminat. Riječi iluminizam i iluminati nisu se nikada koristile u prepisci, već su se morale zamenjivati astrološkim simbolom za sunce, odnosno krugom sa tačkicom u sredini. Kraj citata. Weishaupt je, kao što verovatno znate, bio mason i osnivač iluminata. Još jedna stvar koju treba da pogledamo je krug opisan oko obrnute petokrake zvezde. Iz knjige Pitanja masonerije, The Question of Freemasonry, doznajemo: obrnuta petokraka zvezda u krugu je najviši oblik satanističkog izražaja, budući da predstavlja Bafometa, boga Mendesa, ili ovaploćenje Lucifera kao boga. U stvari, pentagram upisan u krug je znak za boga i boginju. Zapravo, svaki okultni simbol se smatra još moćnijim kad god se koristi krug opisan oko nekog drugog okultnog simbola.